Dakle, jesam, dakle, nije tajna da sam evo planirala sa mužem vrlo kratki odmor i odlazak na koncert Brucea Springsteena u Njemačku. I dogodilo se kao i što se mnogim građanima događa kad nekakve izvanredne situacije se dogode, promijene planove. Dakle, evo, prodala sam karte poznaniku jednu za trećinu cijene nego sam ih platila. Ali, evo, što se mora, nije teško. Na izvanrednu sjednicu je svakako trebalo doći. Evo, promijenila sam planove i tu sam. Ja sam prodala karte za Brucea Springsteena, neki su prodali sebe HDZ-u i to je razlika. Evo, ja volim vas da ću baš za to prozvao, kažem da ste nisu prodali tako kako će mi se da se razvala. Ne razumijem uopće tu primjedbu, ali kažem, evo, prodala sam karte za Brucea Springsteena, neki su prodali sebe HDZ-u. Hvala.